Prva knjiga dnevnika, poglavlje treće, spisak sinova Davidovih i kraljeva Judinijeh. Dakle, imamo različite rodoslove, genealogije, spiskove. I evo sad ovo poglavlje je kraće, imamo samo 24 stiha. Ovo su sinovi Davidovi kojemu se rodiše u Hevronu, prvenac Amnon od Ahinome, Jezreeljke, drugi Hilev od Avigeje Karmilke, treći Avesalom, sin Mahe, kćeri Talmaja, cara Gesurskoga, četvrti Adonija, sin Agetin, peti Sefatija od Avitale, šesti Itram od Egle, žene njegove, šest mu se rodiše u Hevronu, gde carova 7 godina i 6 meseci i 33 careva u Jerusalimu. A 33 carova u Jerusalimu. Ovo su se rodiše u Jerusalimu. Samaja, Sovav, Natan, Solomon, četvrti od Vicaveje, kćeri Amilove. I Jever, i Elsuj, i Elifelet, i Noga, i Nefet, i Jafija. I Elišama, i Elijada, i Elifelet, 9, sve sinove Davidove, osim sinova inoče njegovih, i osim Tamare, sestre njegove. A sin Solomonov beše Rovoam, a njegov sin Avija, njegov sin Asa, njegov sin Josafat, njegov sin Joram, njegov sin Ohozija, njegov sin Joas, njegov sin Amasija, njegov sin Azarija ili Ozija, njegov sin Joatam, njegov sin Ahaz, to je ona što je točina, njegov sin Jezekija, taj je bio dobar, njegov sin Manasija, njegov sin Amnon, njegov sin Josija i sinovi Josini, prvenac Joanan, drugi Joakim, treći Sedekija, četvrti Salum ili Joahaz. A sinovi Joakimovi, Jehonija, sin mu i njegovi sin Sedekija, sinovi Jehonije sužnja Salatilo sin mu, a njegovi sinovi Maliharim i Fedaja i Senasar Jekamija Osama Nedavija, a sinovi Fedejini Zorovavelj i Simej, sinovi Zorovaveljevi Mesulam i Ananija i sestra im Selmeta, sinovi Mesulamovi Asuva i Oilo, a Varihija, Asadija, Josaved, 5, sinova Ananijini, Felatija, Jesaja, sini Refaini, sinovi Arnanovi, sinovi Ovadijini, sinovi Senahijini, sinovi Senahijini, Semaja, sinovi Semajini, Hatuš i Itel, i Varija, i Nerija, i Sefat, 6, i sinovi Nerejini, Elionaj, Jezekija, Azrikam, 3, a sinovi Elinojevi, Edaja, Elisav, Felaja, Akuv, Joanan, Dalaja, Anan i 7, njih 7. Dakle, vidimo rodoslove i na osnovu ovih rodoslova vrlo lako možemo doći do rođenja Hristovog, jer sličan rodoslov se pojavljuje u Evanđelju po Mateju i u Lukinom Evanđelju. Dakle, imamo te rodoslove koji se tamo pojavljuju i koje nam pomažu da razumemo ko je zapravo Hristos i njegovo poreklo, jer je to jako, jako značajno. I to kaže rodoslov je Šaha Mašijah, sina Davidova, Avramova sina, Avram rodi Isaka, Isak rodi Jakova, Jakov rodi Judu i braću njegovu Juda rodi Feresa, Feres Zaru s Tamarom, a Feres rodi Estroma, Estrom rodi Arama, Aram rodi Aminadava, Aminadav rodi Nahsona, Nahson rodi Salmona, Salmon rodi Boaza, Boaz Saravom, a Boaz rodi Ovida sa Rutom, a Ovid rodi Jeseja, Jeseja rodi Davida, David rodi Solomona Surinicom, Solomon rodi Rovama, Rovam rodi Aviju, Avija rodi Asu, Asa rodi Josafata, Josafat rodi Jorama, a Joram rodi Oziju, Ozija rodi Joatama, Joatam rodi Ahaza, Ahaz rodi Jezekiju, Jezekija rodi Manasiju, Manasija rodi Amona, Amon rodi Josiju, a Josija rodi Jehoniju i braću njegovu
u seobi Babilonskoj, a po seobi Babilonskoj Jehonija rodi Salatila, Salatilo rodi Zorovavelja, Zorovavelj rodi Avijuda, Avijud rodi Elikama, Elikam rodi Azara, Azar rodi Sadoka, Sadok rodi Ahama, Aham rodi Eliluja, Elijuda, Elijud rodi Eliezera, Eliezer rodi Matana, Matan rodi Jakova, Jakov rodi Josifa, muža Marije koja rodi Jaša, dakle prozvanoga Hamašija. I dakle, eto vidimo, ovaj rodoslov kojeg imamo u drugoj dnevnika Davidovih potomaka, u trećem poglavlju, se u mnogome poklapa sa rodoslovom iz Matejevog evanđelja prvog poglavlja, što znači da Hristovo rođenje, njegovo utelovljenje, njegov ulazak u ovaj svet je veoma, veoma značajan, jer on mora doći iz Davidove loze. I pošto Josef nije njegov biološki otac, i po liniji Marije i po liniji Josefa, oboje moraju biti iz Davidove loze. I mi vidimo kada čitamo rodoslov iz knjige Dnevnika, koji je 400 godina pre Hrista završen, i kada čitamo rodoslov u Evanđelju po Mateju, vidimo da su identični i da se poklapaju, samo što ovdje imamo imena nekih koja nisu zapisana u knjizi Dnevnika nakon 400. godine. U tih 400 godina su se smenjivala imena koja ovdje imamo i koja nam pomažu da shvatimo. I to je ono što je kuriozitet Biblije, između ostalog, mnogo toga, ali ovo jedno, to su ti rodoslovi. Tako da Hristovo utelovljenje i njegov dolazak u ovaj svet, tačno prorečeno i tačno rodoslovno se može pokazati i dokazati, što je dokaz da on jeste onaj koji jeste. Veliki silni nas stvoritelju, hvala neka ti je što imamo tvoju svetu reč, sve ove rodoslove, da možemo razumjeti ko si ti naš stvoritelju, kakav je tvoj plan sa nama, kako si nas spasao i skupio. Budi blagosloven od svih nas i tebi neka slava, sila, moć, čast na tvojoj ljubavi i na tvojoj brizi o nama i naš, što si nas počastvovao da nam se otkriješ na jedan takav spektakularan način kroz sve ove rodoslove u Hristovo ime, večno do veka i u sve vekove vekova. Amin. Lep pozdrav svima.